U sredu na gradskom stadionu Požarevcu sastali su se fudbalski klub Mladi Radnik i fudbalski klub Rudar iz Kostolca. Ubedljivu pobedu rezultatom 4:0 odneo je fudbalski klub Mladi Radnik. Pehar pobedničkoj ekipi je uručio Saša Pavlović, gradonačelnik Požarevca, dok im je medalju uručio Vladan Dinić, predsjednik Fudbalskog saveza Požarevac. Poraženoj ekipi o fudbalskom klubu Rudar iz Kostolca Pehar je uručila Ana Miljanić, narodni poslanik. Medalje fudbalerima je dodelio Aca Ilić, zamenik predsjednika Gradskog fudbalskog saveza Požarevac. Saša Pavlović, gradonačelnik Požarevca, naglasio je da su ovim vremenima uspjeli da održe sportsku manifestaciju i uputio je čestitke ekipama na odlično odigranoj utakmici. U ovim vremenima u kojima se sada nalazimo, gde je ugroženo i zdravlje ljudi, uspjeli da produžimo još jednu manifestaciju, to jest da nastavimo tradiciju i što se tiče i ove sportske, kažemo, manifestacije, ovom prilikom i duge tradicije koje se uvek unazad odvijala za vreme i u vreme, znači, proslave Dana grada. Ovom prilikom bih čestitao fudbalskom klubu Mladi Radnik koji je i osvojio ovaj kup, ali također bih čestitao i fudbalskom klubu Rudar iz Kostolca, jer nije mala stvar doći do finala u ovako jednom takmičenju. Vladan Dinić, predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Požarevac, ističe da je posebna čast za naš grad da ova dva fudbalska kluba podele Megdan. Lepa tradicija, duga tradicija, lepa utakmica, puno golova, puno šansi. Nekako se uvek pogodi da dva naša najelitnija kluba u tom trenutku igraju finale. Čestito bi i pobedniku i poraženom i velika je čast i za nas kao savez i za naš grad ova dva kluba podele Megdan. Druga veoma bitna stvar jeste što posle dužeg vremena imamo gradonačelnika koji nije samo deklarativno uz nas i deklarativno se zalaže, već stvarno hoće da preuzme i odgovornost i inicijativu i za fudbalski savez i za fudbal i za sport uopšte. Dinić se zahvalio gradonačelniku na nesebičnoj podršci i predloženim planovima za budućnost stadiona i pomoćne zgrade. Iskreno se nada da će se ova tradicija nastaviti, jer grad zaista ima čime da se ponosi.